Reprezentacija Bosne i Hercegovine u sjedećoj odbojci, koja je jučer osvojila 9. uzastopno zlato na Evropskom prvenstvu, danas je doputovala iz Njemačke i to kombijima. Još jednom podsjećamo da je ovo najtrofejnija reprezentacija koju naša država ima. Osvojili su 19 medalja na velikim takmičenjima, apsolutni su vladari Evrope svih ovih godina. Gost drugog dnevnika je Safet Alibašić, BiH reprezentativac u sjedećoj odbojci. Gospodine Alibašić, prije svega čestitke. Dobro večer vama i svim gledalcima Federalne televizije. Hvala za čestitke. Evo, dakle, prije nekih sati i po ste doputovali i to kombijima. Zašto? Pa jeste, evo, prije sati i po vremena smo mi došli iz Njemačke sa Evropskog prvenstva. To je bio naš odabir da idemo u Njemačku. Prvo smo išli u Holandiju na mini pripreme sa reprezentacijom Holandije gdje smo bili njihovi gosti i znali smo šta nas gore čeka, velika putovanja po raznim gradovima i promocija sjedeće odbojke u Holandiji i na taj potez smo odlučili da idemo sa kombijima. Naravno da smo mi imali podršku institucija vezano za aviokarte, ali u ovom trenutku smo se mi odlučili na opciju kombijem i znamo da će nam mnogo više naredne godine trebati sredstava, tako da se nadamo pomoći od institucija. Da, evo kad ste spomenuli tu podršku, šta je s podrškom o organiziranju dočeka ispred Vječne vatre koji su građani silno priželjkivali? Pa naravno, mnogo puta smo se mi razočarali na tim svečanim dočecima, tako da i ovog puta nismo htjeli nešto da bude previše. Navikli smo na nešto skromno, otprilike naši prijatelji, naše familije, porodice dođu na taj svečani doček. To se proprati nekim simboličnim slavljem i idemo dalje. Da. Evo, dakle, sjajna igra u Njemačkoj. Cijeli turnir ste odigrali bez izgubljenog seta. Je li ovo najbolja uvertira za paraolimpijske igre u Brazilu? Pa naravno da je ostalo još 11 mjeseci do paraolimpijskih igara i svi smo svjesni naredne godine šta nas čeka. Prije 2 godine smo imali svjetsko prvenstvo gdje je reprezentacija Brazila došla u finale, a znamo da sljedeće paraolimpijske igre u Riju u Brazilu i ovo je jedna dobra uvertira bila da sami sebe provjerimo gdje smo i mislimo i što smo i pokazali da u Europi nemamo još uvijek premca koji nas može spriječiti da ne osvojimo prvo mjesto, a dodatno naravno bio dobar test za paraolimpijske igre gdje će biti dodatno još reprezentacije Brazila, Irana, Egipta. Koga očekujete u finalnoj paraolimpijskoj utakmici? Pa prošlo svjetsko prvenstvo reprezentacija Brazila iznenadila Iran u polufinalu i znam da će imati ogromnu podršku publike. Iran će biti isto tako pod velikim pritiskom. Evo, Njemačka je pomladila reprezentaciju. Iako smo mi nije savladali 3:0, ipak je to sasvim druga slika na terenu. Kad pogledate po setovima da nije to tek tako bilo glatko. Svakako vam želimo sreću i na tom takmičenju, mada evo navikli smo da nižete uspjehe i da nam donosite medalje. Pa naravno, mi ćemo i dalje da nastavimo da donosimo medalju i okrećemo se, naravno, pripremamo za Rio i da odbranimo to zlato. Hvala što ste izdvojili vrijeme za drugi dnevnik Federalne televizije.